Dobar dan u centralnoj informativnoj emisiji televizije OBN, ja sam Adrijana Kurtiše. Dobar dan, ja sam Rasim Pavica. Na samom početku pogledajte vijesti dana. Završen mandat ambasadora Sjedinjenih Američkih Država Patrika Moona. U saradnji sa Međunarodnim konzorcijem istraživačkih novinara, OBN Info donosi priču o offshore kompanijama registrovanim u Bosni i Hercegovini. Hrvatska slavi Dan državnosti. Obama kontaktirao Erdoana povodom protesta u Turskoj. U saradnji sa Međunarodnim konzorcijem istraživačkih novinara, OBN Info otkriva ko su vlasnici dvije offshore kompanije registrovane na adresama u Zvorniku. Ekipa OBN Info je posjetila Zvornik i pogledajte šta je saznala tokom istraživanja na ovim adresama. Tokom globalne akcije razotkrivanja utajivača poreza, Međunarodni konzorcijum istraživačkih novinara došao je do podataka i dokumentacije o kompaniji iz Republike Srpske. Tako se Zvornička Alumina našla među firmama koje su povezane sa offshore kompanijama. Alumina, čiji je vlasnik fabrika glinice Birač u julu 2008. postala je akcionar polovine dionica kompanije Viewside Market, dok je druga polovina bila u vlasništvu preduzeća Multihold Limited registrovanog na Bahamima. Prema podacima Međunarodnog konzorcija istraživačkih novinara koje smo koristili tokom našeg istraživanja, osnivači Multihold Limiteda su dvojica državljana Latvije. Jedan od njih identifikovan je u novinarskim istragama kao slabovidi beskućnik. Drugi, sa kojima su novinari stupili u kontakt u Rigi, nije ni čuo za kompanije sa kojima ga dovode u vezu. Sumnja se da su ove dvije osobe fiktivni vlasnici više stotina offshore preduzeća preko kojih je najvjerovatnije oprano oko 10 milijardi dolara. Kako smo saznali od izvora u Zvorniku, identitet navodnih partnera Alumine tamo nije poznat. Ranije je objavljeno da su istražioci vlade Republike Srpske utvrdili da je preko kompanije Viewside Market, jednog offshore preduzeća iz Litvanije, otišlo 70% izvoza Alumine u 2010. i 2011. godini. U ovom slučaju očito je da u Zvorniku ni ne znaju ko je bio stvarni izvoznik i kome je otišao novac. Osim kompanije Alumina, Međunarodna novinarska mreža registrovala je i izvjesnog Vida Jakšića iz Zvornika, koji je prema podacima istraživanja bio direktor kompanije PostMed. Kompanija je osnovana 2004. godine uz pomoć ruske korporacije za formiranje offshore preduzeća, a sa radom je prestala 2009. Vida Jakšića potražili smo na adresi na kojoj je bio prijavljen u vrijeme osnivanja kompanije i saznali da tamo stanuje njegova sestra, koja je tokom naše posjete Zvorniku bila službeno odsutna. Od rođaka i osoba bliskih Jakšiću saznali smo da navodni direktor kompanije PostMed radi kao električar u Rusiji i da oni ne vjeruju da bi Jakšić mogao imati veze sa pomenutom kompanijom. Američki ambasador izrazio je razočarenje zbog toga što nema pomaka Bosne i Hercegovine na putu ka euroatlantskim integracijama, dok susjedi ostvaruju vidljiv napredak. U organizaciji Centra novih inicijativa američki ambasador danas je u Sarajevu održao oprošteni govor nekoliko sedmica pred istek mandata u našoj zemlji. Američki ambasador kojem se bliži kraj mandata u našoj zemlji ocijenio je da jedino članstvo u Evropskoj uniji i NATO savezu može osigurati suverenu Bosnu i Hercegovinu. Samo ulazak u NATO i Evropsku uniju može donijeti reforme, stabilnost, prosperitet i ekonomske šanse koje su u ovoj zemlji prijeko potrebne. Kako bi iskoristila potencijal i ostvarila prosperitet Bosni i Hercegovini, potrebne su reforme, prije svega ustavne i političke, smatra američki ambasador. Time bi se BH stranke otvorile za demokratsku raspravu i drugačija mišljenja. Za neke stranke to bi vjerovatno značilo prirodno napuštanje njihovog fokusa na monoetničnosti. Moon je pozdravio nedavne demonstracije građana koji su, prema njegovim riječima, umorni od političara koji ne rade svoj posao. Građanima koji, kako ističe, rade naporno kako bi poboljšali kvalitet života, poručio je da Sjedinjene Američke Države pružaju podršku svima koji vjeruju u evropsku budućnost Bosne i Hercegovine. A u zeničkom naselju Radakovo danas je postavljen kamen temeljac za izgradnju zgrade Islamskog pedagoškog fakulteta Univerziteta u Zenici. Svečanosti su prisustvovali Rejsul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Kavazović, član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović, predstavnici diplomatskog kora te zvaničnici kantonalne i općinske vlasti. Projekat izgradnje nove zgrade Islamskog pedagoškog fakulteta vrijedan je 16 miliona konvertibilnih maraka, a bit će finansiran sredstvima međunarodnih donatora i organizacija, izjavio je dekan Islamskog pedagoškog fakulteta Zuhdi Adilović. Za 20 godina rada Islamski pedagoški fakultet školovao je 2600 studenata.
Konkurs za popisivače i instruktore za popis stanovništva na nivou općina i gradova koji je trebao biti objavljen 27. juna, na zahtjev nekih općina odgađa se do 5. jula. Ukoliko općine ne formiraju popisne komisije i ukoliko se konkurs ne objavi u dodatnom roku, iz Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine su naglasili da ne mogu preuzeti odgovornost za taj propust. Prema Zakonu o popisu stanovništva, domaćinstava i stanova, konkurs za popisivače i instruktore na lokalnom nivou raspisuju opštinske, odnosno gradske popisne komisije, koje su opštine i gradovi trebali formirati zaključno s 21. junom. Dio opština koje nisu uspjele formirati lokalne popisne komisije zatražile su pomjeranje datuma objave konkursa za izbor popisivača i instruktora na lokalnom nivou, što je Agencija za statistiku Bosne i Hercegovine i odobrila. Izbor svih kandidata mora biti jedinstven i transparentan na prostoru cijele BiH. Građani Bosne i Hercegovine će na vrijeme biti obaviješteni o novom datumu objavljivanja konkursa za izbor opštinskih, odnosno gradskih popisivača i instruktora. Na lokalnom nivou biće angažovano 625 članova popisnih komisija lokalne samouprave, 2464 opštinska instruktora i 18879 popisivača, saopšteno iz Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine. Osim ambasadora Mune, jučer je od bosansko-hercegovačke predstavnice oprostio se i slovenski ambasador u Bosni i Hercegovini Andrej Gaseli. Na svečanom prijemu povodom Dana državnosti Slovenije svim gostima i prisutnima je uputio iskrene čestitke za dalji rad i napredak u poslovnom i privatnom životu. Osim ambasadora Muna, juče se od BH prestonice oprostio i slovenski ambasador u Bosni i Hercegovini Andrej Graseli, koji je svečanim prijemom povodom današnjeg dana državnosti Slovenije svim gostima i prisutnima uputio iskrene čestitke za dalji rad i napredak u poslovnom i privatnom životu. U protekle 4 godine ambasador Slovenije učinio izuzetno mnogo na poboljšanju bilateralnih odnosa naše zemlje i Slovenije. Ipak kaže kako Bosna i Hercegovina treba još mnogo raditi da bi dostigla nivo koji je potreban za jednu članicu Evropske unije. Ja napuštam Sarajevo posle malo više od 4 godina rada ovde, krajem jula. Bio je to jedan vrlo interesantan period. Meni je drago da je Bosna i Hercegovina ipak napravila u ovom periodu neke važne iskorake prema Evropskoj uniji. Ipak kaže kako Bosna i Hercegovina treba još mnogo raditi da bi dostigla nivo koji je potreban za jednu članicu Evropske unije. Dan državnosti Slovenija obilježava od 1991. godine kada je postala nezavisna kao zemlja od bivše Jugoslavije, a danas se kao članica Evropske unije suočava s ogromnim ekonomskim problemima. U okviru svojih aktivnosti Sud Bosne i Hercegovine i tužilaštvo Bosne i Hercegovine te pripadnici Državne agencije za istrage i zaštitu u združenoj akciji sa pripadnicima Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine izvršili su pretres 2 benzinske pumpe kao i 2 poslovna objekta određenih kompanija na području Fojnice i Kiseljaka te vozila koja koriste pravne i fizičke osobe. Akcija je usmjerena na dokazivanje sumnje da su određene osobe u svojstvu odgovornih osoba u pravnim subjektima koji se bave trgovinom nafte i naftnim prerađevinama sačinjavale lažnu dokumentaciju te vršile takozvani fiktivni promet, čime je budžet Bosne i Hercegovine oštećen u iznosu većem od 270.000 konvertibilnih maraka, koliko je do sada utvrđeno, saopćeno je iz SIPE. Na suđenju za zločine počinjene u Dretelju predmetu Ivan Zelenika i drugi svjedok tužilaštva Bosne i Hercegovine je govorio kako se ne sjeća događaja koji imaju veze sa optuženima i dodao da ga je tokom istrage tužilac navodio na odgovore. Odgovarajući na pitanje tužiteljice, svjedok Toni Rajić je rekao da se ne sjeća kako je Srećko Herceg, jedan od optuženih iz ove grupe, izgledao ništa i radio 92. godine u Dretelju. Nakon što mu je tužiteljica predočila zapisnik u kojem je odgovarao na takva pitanja, svjedok je kazao da su mu servirani odgovori, te da se i dalje ne sjeća nikoga od optuženih iz ovog slučaja. Tada su bile drugačije okolnosti. Tužilac imao neka saznanja i ja sam trebao to potvrđivati. Navodio me i na odgovore. Prema optužnici Zelenika je bivši oficir HOS-a, Srećko Herceg, komandant Dretelja, Edip Buljubašić, zamjenik komandanta kasarne u Dretelju, dok su Ivan Medić i Marina Grubišić-Fejzić bivši stražari. Kako stoji u optužnici, svi su učestvovali u tjeranju zatočenika na prisilni rad i mučenje, a od posljedica zlostavljanja nekoliko osoba je preminulo. A u narednim minutama pogledajte komentar dana Mime Šahin-Pašić.
Lijep pozdrav, dragi gledalci. Svakakvi se čovjek budalaština naslušao od ovih gore. Ali ove koje su slijedile nakon demonstracija stvarno ulaze u kategoriju da lijepo ne povjeruješ. Sjećamo se svi kako prvi čovjek vijeća ministara, gospodin Vjekoslav Bevanda, izjavi da su htjeli da ga ubiju, ali eto nisu uspjeli, to je citat. Nakon toga slijedi paradoks koji nije u rangu djeteta koje se pravda učiteljici zašto je zakasnilo na nastavu. Kaže gospodin Vijeko, nisam ja bježao, to je bio Zvonimir Kutleša. Malo je naivno za vaše godine, cijenjeni gospodine Bevanda. Naivno, ali i prozirno. Ali niste vi šampion za sada u izjavama. Ubjedljivo prvo mjesto drži gospodin Bakir Izetbegović. Nakon je izvale da ljudi ne trebaju da izlaze na ulice, nego da izlaze na naredne izbore, naredne godine izbore, tačnije rečeno, slijedi biser godine, a glasi, citiram, Bosna i Hercegovina je bogata zemlja, njeni građani se rađaju bogati. Ali između građana i tog bogatstva stoje političari, pozivajući na rad ka poboljšanju ekonomske situacije. Kraj citata. A ko ste vi u svemu tome, gospodine Izetbegović? Fudbaler, učitelj, astronaut? Ko su ti koji stoje između nas i bogatstva? Ko su ti političari cijenjeni i sve sposobni zasrediti familije svoje Bakira Izetbegovića? Kakve su to nesuvislosti u izjavama? Zar stvarno mislite da ovaj puk do te mjere je zastranio da ne zna šta ste sve radili i šta radite na položaju na kojemu jeste? Osim ako ti političari koji vi spominjete nisu neki vanzemaljci. Da ne cijenim, gospodine, vaše godine vaše, tačnije rečeno, i momentum dobrog odgoja koji imam, vjerujte mi da bih vam rekao da ste stvarno, ali neću sad šta, zbog gledalaca. Čuj, političari stoje između nas i bogatstva. A Bakir Izetbegović je, javite mu da zna šta radi u životu, možda je čovjek pri nekoj amneziji pa zaboravio. Idemo dalje. Ono što je najgore, još uvijek ima onih koji će ovoj dvojici vjerovati. To je tako. Tužno, ali je tako. I kao što je poznato, parlamentarci ne rade, ali plate liježu i neće niti feninga umanjene biti. Za to vrijeme pauze u radu se putuje. Pa je recimo Ognjen Tadić otišao do Velike Britanije na susret evropskih senata. Ermina Kapetanović iz SDA bila malo u Albaniji i posmatrala parlamentarne izbore, pa će nakon toga malo u Strasbourg. Izmeta Dervoz iz SBB-a bila u Briselu gdje je 20. juna učestvovala na konferenciji Sloboda izražavanja i mediji u zemljama Zapadnog Balkana i Turskoj. Od životne važnosti za situaciju BiH. Ali spomenute dame zajedno sa koleginicama Milicom Marković iz SNSD-a i Borjanom Krištom iz HDZ-a BiH idu u Strasbourg zajedno sa Krunoslavom Vrdoljakom iz SDP-a da raspravljaju o neprevođenju presude Sejdić-Finci i da im kažu u Strasbourgu da oni ne rade već preko 4 godine na tom slučaju. Kako da ne? Idu gospoda u Strasbourg da donji dio leđa vidi puta i sa našim parama učestvuje na trećem dijelu redovnog zasjedanja parlamentarne skupštine Vijeća Europe u Strasbourgu. Teme o kojim će se raspravljati tamo su evropska imigraciona politika u središtu pažnje, a između ostalog bit će rasprave o